Tokom novogodišnjih i božićnih praznika gradska toplana radila je celodnevno. Temperatura je održavana i tokom noći. Direktor ovog javnog preduzeća, Bratislav Ćirić, kaže da su obezbeđene dovoljne količine energenta i da nema problema u funkcionisanju sistema. Prema njegovim rečima, iako je potrošnja bila povećana, to se neće znatno odraziti na račune korisnika. Što se tiče snabdevanja energentom, toplana nema nikakvih problema. Pojačali smo malo i zalihe obzirom na ovaj hladni talas i na praznike, kada grejemo i produženo. Tako da što se tiče energenata i uopšte sistema daljinskog grejanja, ja ne očekujem nikakve probleme. Što se tiče računa, naravno, nama je 85% korisnika već prešlo na tarifni sistem, tako da će se to odraziti na račune naših korisnika, ali to je neznatno obzirom da je bio decembar izuzetno hladan, prosečna temperatura je nekih 2 stepena niže u odnosu na decembar prošle godine, samim tim i potrošnje mazuta, ali naravno neće se to mnogo primetiti u odnosu na ceo mesec koji smo grejali. Ćirić kaže da su spremni da rade punim kapacitetom ukoliko temperature budu niske i narednih dana. Pratimo svakodnevno spoljnu temperaturu, za sada još uvek nema potrebe za neprekidnim režimom grejanja, ali naravno ukoliko se ovaj hladni talas nastavi, ukoliko temperature i dalje padaju, mi ćemo svakako preći na režim grejanja 24 sata. Što se tiče naplata računa, ja sam zadovoljan kako Pirotjanci izmiruju svoje obaveze. Korisnicima koji nisu izmirili dugovanja, toplana pruža mogućnost reprograma duga, dok oni dužnici koji su u teškoj materijalnoj situaciji imaju mogućnost da isplatu duga dogovore putem medijacije protokola o mirnom rešavanju sporova kod osnovnog i višeg suda u Pirotu.